Dobro. Kaže, nedavno sam čula da ako ja i suprug putujemo na predavanje sa autom, da mogu sa nama putovati druge žene bez svojih mahrema. Kakav je propis? Ne može čovjek i žena, ne mogu putovati njih dvoje i da sa njima putuje neko kome on nije mahrem od ženski osoba. Zato što žena treba mahrema. Jer se kaže od Isa ibn Hurajre, Abu Sa'id al-Hudrije i drugi ashaba, kaže se, nije dozvoljeno ženi koja vjeruje Allahu da putuje osim sa njom mahrem. A mahrem u šerijetu je osoba koja je trajno zabranjena za bračnu vezu. Nema, znači, opcije i nema mogućnosti da tom ženom stupi u bračnu vezu. Imate određene žene sa kojima čovjek ne može stupiti u bračnu vezu. Ako je žena u bračnoj vezi, jedno i ne može biti. Ali dok se razvede od tog čovjeka, može se udati za drugog. Je tako? Pa znači, postoji opcija da mu bude, ali postoji opcija da čovjek oženi svoju maćahu? To ne postoji. Svoju kćerku. Ne može, to nema te opcije. Mora biti trajna zabrana za brak, a ne periodična, poput svastike. To je periodična zabrana. Dok razvede njenu sestru ili dok ova umre, ima pravo da oženi drugu. Tako. Osim kod nas. To je samo kod nas zločin koji se ne oprašta i koji, je li tako, zbog koga možeš biti izveden van din islama. To što ne klanjaš i to što Allaha psuješ nije problem. A to što kažeš da čovjek može oženiti, iako to niko ne traži da se radi, niti se to mora činiti, tako dalje, kad kažeš Allahov propis, onda je to belaj. Pa ne smije se putovati, znači ne smije putovati osoba koja nema mahrema. Ono gdje je razilaženje među ljudima jeste pitanje hadža. Tu ima razilaženje. A ovako ova putovanja, čak imam kadija i al. I Begao ispomnju konsensus učenjaka da žena ne može putovati bez mahrema, da malo primiriše have turske. Mislimo na to je putovanje koje nije vezano za hađi, zašto i za umru. Iako konsensus, teško je kazati konsensus, međutim, ne može žena putovati. Ono gdje je razilaženje, prihvatljivo je hađ. I umra kod uleme koji kaže da umra vađi. To je drugo. Ali ovo, hoće ona putovati, ne možeš putovati. I ne trebaš je ti voziti. Ja se dnjana možeš sa mnom. Pa ja se ti znamo, ja ih znamo, a da se znamo, 1000 godina. Ništa to ne znači. Ne možeš putovati. Propisi su propisi. Allah propisao, poslanik sam dostavio, a na nama je da se pokorimo. Tako kaže Zuhri. Buharija zabilježio u svome sahihu Zuhrija, Muhammed ibn Šihabe Zuhrija, kaže Allah objavljuje, poslanik sam prenosi, a mi se pokoramo. Allah objavljuje, poslanik sam prenosi, ali mi tumačimo kako nam paše. Ne može tako. Propis ima, pa dobro, propis postoji, hadis, ne vjeruj, žen nije halal. La yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, koja vjeruje Allahu u sudnji dan da putuje bez mahrema, nije halal nikako, znači haram joj je. I hadis, u nevjerstvenim hadiskim zbirkama od skupina sahaba i ti kažeš, pa dobro, sve je to u redu, sve je to u redu, ali, i onda potreš patos od tim. Ne može tako. Pustite olakšice. Pustite to što vam ne kaže, Allah te uputio. Ti kod da živiš u kamenom dobu. Vidiš gdje živimo danas. Drži se onim čim je došao poslanik, uhvati se kao očnjacima, imani se priča. Hajmo ovako. Došao ovdje, rekao Safet Kuzović može putovati. I sjedi poslanik, on kaže, nije dozvoljeno ženi koja vjeruje u Allaha i u sudnji dan da putuje rastojanje dana i noći bez mahrema. I ti izađeš iz džamije. Kaže, jeste Allahov poslanik rekao, a to nema nikakve razlike. Jer poslanik sjedio i pričao da ti prenio Buharija. Pazite, to su takvi senedi da u to nema nikakve sumnje. I ti kažeš, lijepo što ono Allahov poslanik, pejgamber alejhi selam rekao, baš fino. Ali Boga mi, Safet mi nekako to lijepo kaza. Baš ono, fino mi on to upakova, da to ipak nekako može. Pa to ti je tako, to ti tako ispadne Allahov robe bolan. Ne govorimo da je u razilaženjima svim tako, pazite. Tamo gdje su jasni hadisi, Kodan je, nemoj živio, ostavi Allahov poslanika, istinu rekao Allahov poslanik i tu se zaustavi. A ako je nužda,
Ako je nužda, nije problem. Nije problem nužda da žena putuje od s jednog kraja na drugi kraj. Nije problem. Ako je nužda, ali nužda ima u šerijatu svoju definiciju, ima svoje okvire, zna se šta je nužda. Sestra će se udati s tobom i bez tebe. Ošla ti u Bosnu, njoj na svadbu ne ode, gotovo je, ona je isprušena, ode ona. Viš da tvoj dolazak promijeniti neće. Reci kao se biš. Što te muči? Ako roditelj umre od žene, i sad ona mora ići na dženazu, kakav je tu? Ne mora ona ići na dženazu, ona hoće da ide na dženazu. Ja, ona hoće. Ej, vidiš, znači ne mora i hoće. To je razlika, jesu.